Moje ime je Denis Tomić i radim na poziciji voditelj ključnih kupaca za digitalna rješenja ispred Spana. Meli je pametni sustav za prikupljanje i analizu podataka putem face recognition tehnologije. Točnije putem web kamere, u biti pozicioniranjem sustava u svoj poslovni model, prikupljamo podatke kao što su spol, dob i emocije. Odnosno emocije u smislu reakcije na podražaj. Da li će sad to biti video reklama, da li će to biti sami layout police u dućanu ili nekakav drugi podražaj, to nije bitno. Bitno je da sa ovim sustavom se u biti prikupljaju vrlo bitni podaci za provedbu istraživanja tržišta. Tehnologija radi na principu Microsoft Cognitive servisa, odnosno prepoznavanjem lica u kadru kamere. Lice se modificira putem karakterističnih točaka, te se gledaju mikropomaci koji nisu vidljivi golom oku, nego tehnologije. Za primjer smo implementirali sustav bili za pilot projekat u sklopu TISA kiosaka, te u sklopu partnera Podravke, gdje smo analizirali različite verzije video reklama, odnosno njezin efekt i utjecaj na gledaoca. Kod Tisak pilot projekta smo u biti analizirali demografiju kupaca i reakciju prilikom kupovine na razini brenda. Rezultati su bili vrlo zanimljivi, u biti smo za oba partnera uspjeli dostaviti podatke koji do sad se nisu mogli objektivno i neinvazivno dopremiti, budući da su se sve dosadašnje akcije vršile na razini subjektivne predodžbe, dok putem implementacije ove tehnologije dobivamo potpuno objektivan pristup prikupljanju podataka za provedbu istraživanja tržišta.